Poljoprivrednici sa područja Tuzle koji su upisani u registar poljoprivrednih gazdinstava obavezni su prijaviti plan ovogodišnje proizvodnje. Prijava se mora izvršiti do kraja marta ove godine. Ukoliko to ne učine, neće imati pravo na ostvarivanje novčane podrške sa lokalnog, kantonalnog ili federalnog nivoa. Na području Tuzle registrovano je oko 1600 poljoprivrednih gazdinstava, a prijavu proizvodnje proteklih godina vršilo je njih oko 600. Od 1. januara ove godine do sada je svoj plan proizvodnje prijavilo oko 120 poljoprivrednika. Ja pozivam i ove ostale, znači poljoprivredne proizvođače koji su upisani u registar da prijave ovaj planirani obim kako u biljnoj, tako i u animalnoj proizvodnji, jer mi ne znamo nikad do kakvih će promjena doći toku godine, kakav će program biti, možda će se neki ovi kriteriji promijeniti, tako da će i neki koji do sad nisu ostvarivali pravo moći to pravo ostvariti. Na području Tuzle najviše je zastupljena plastenička proizvodnja i proizvodnja mlijeka, ali je u posljednje vrijeme zabilježen i porast proizvodnje u oblasti voćarstva. Podsticaji u oblasti plasteničke proizvodnje na lokalnom nivou iznose 2 konvertibilne marke po metru kvadratnom. Kako bi se povećala proizvodnja u ovoj oblasti, a i obezbijedio način sticanja novčanih sredstava, u ovoj godini bit će realiziran javni poziv za dodjelu plastenika za socijalno ugrožene kategorije građana. To je stvari učešće grada i te organizacije, od 40% i poljoprivredni proizvođači učestvuju sa 20%, s tim da pravo na te za dodjelu plastenika ima isključivo socijalno ugrožene kategorije, znači baš oni teški slučajevi koji nemaju apsolutno ni jednog plastenika, koji nisu kroz bilo kakav projekat dobijali do sad plastenike, i eto, to je nekakav minimum njihovog učešća od 20%, uglavnom je to procenat 50-50% do sad bio. U ovoj budžetskoj godini za poljoprivredu planirana su sredstva u iznosu od 120.000 konvertibilnih maraka, koliko je bilo i u prošloj godini. U cilju podrške poljoprivredne proizvodnje planirane su i brojne aktivnosti sa međunarodnim organizacijama, te će taj iznos pomoći biti i veći.